U akustičnom ambijentu Slovačke evangeličke crkve Irina Popova Malkijel priredila je božićni dobrotvorni koncert gdje je brojna publika uživala u delima Maskanija, Schuberta, Saint-Saensa, Rubinsteina, ali i Dejana Despića, Čajkovskog i Gershwina. Uopšte dela različitih kultura, stilova i žanrova, a sve ih povezuje to da su namenjena ljubavi. Ova mecosopranistkinja poreklom Ruskinja živi i radi u Beču, gdje se usavršila na konzervatorijumu nakon završene škole solo pevanja u Parizu. Sinoć je na klaviru pratila Dragana Anđelić Bunjac. Prekrasno, ja ne očekivao što toliko bude ljudi. To je nešto внезапно, u mene bio včera dan rođendan i radovan. Divno je što se sakupilo ovoliko ljudi na koncertu. Organizator me je uverio da će bez obzira na praznik doći mnogo publike. Hvala njemu, hvala publici i hvala svima što podržavaju klasičnu muziku. Podržavajte je i tako će ona živeti. Koncert je humanitarnog karaktera, organizovan u saradnji Slovačke evangeličke crkve i crkvene opštine Srpske pravoslavne crkve u Staroj Pazovi. Inicijator koncerta je naš sugrađanin Radovan Dudić, koji je veliko iskustvo u međunarodnim odnosima iskoristio za unapređenje kulturne ponude lokalne sredine i razvijanje odnosa sa stranim umetnicima. Ovdje smo u saradnji dve religije, pravoslavne i Slovačke evangelističke crkve, napravili jedan koncert koji je humanitarnog karaktera, tako da on ima još jednu, ne samo povezivanje religije, već ima i taj aspekt humanitarni, a također i kulturološki aspekt, da se borimo da Stara Pazova bude prepoznata ne samo kao opština male privrede i velike privrede koja se sad pojavljuje ovdje, već i kao opština kulture. Sljedeći događaj iz serijala koncerata klasične muzike održat će se 29. decembra, kada će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi na novom koncertnom klaviru nastupiti pijanistkinja profesor Ivana Todorović.